Aleksandra Stanković iz powerlifting i bodybuilding sportskog kluba Knjaževac bavi se takozvanim mrtvim dizanjem i u ovom sportu našla se sasvim slučajno. Međutim, dobri rezultati brzo su stigli. Došla sam sa namerom da smršam, međutim, kako je vreme išlo, naravno Dalibor, trener, je prepoznao to nešto u meni, kao da predložio mi je da krenem da se bavim tim, pa da probam, pa ako mi se sviđa, sviđa, ako ne, ne. Tako došlo je balkansko takmičenje moje prvo, bilo u Vranju 2017. godine. I baš na prvom takmičenju sam oborila balkanski rekord u svojoj kategoriji. Tad sam 82,5 kg čučnula i tako je sve krenulo. Mlada takmičarka je blizu norme za evropsko prvenstvo, a u pripremama joj mnogo pomaže trener Dalibor Ilić. Nadamo se da ćemo na narednom gala kupu u Nišu, gde ćemo nastupati sa više od 10 takmičara iz našeg kluba u powerliftingu, uspjeti da ostvarimo tu normu i da ona predstavlja reprezentaciju Srbije na jednom evropskom prvenstvu kao mlađa takmičarka, kao juniorka, to do sada još nije bilo. Tako da je to jedan potencijal i imamo i poverenje saveza ukazano. Što se tiče jednog odlaska, na njoj je sada da kroz trening i zalaganje postigne tu normu. Još jedna velika Aleksandrina ljubav jeste folklor, koji je sada morala da zapostavi, ali period kada je igrala u kulturno-umetničkom društvu pamti kao jedan od najlepših. Ipak sada je posvećena sasvim drugoj vrsti treninga i juri nove rekorde.